Nakon što su koalicionom partneru 2015. godine okrenuli leđa pa rekli nikad više sa SDA, DF je zdušno podržao osnivanje građanske opcije ovekovječene kroz BiH blok. Ideju građanštine zvanično su izdali danas potpisivanjem ispisnice iz bloka, odnosno principa saradnje opet sa SDA. Svjesni kolebljivih stavova DF-a i ovaj put stranka demokratske akcije zaigraće na rizik. Nije nemoguće, znate, ja mislim da mi svi sazrijevamo, da neće ni SDA ni DF ovaj put dopustiti da dođe do takvih situacija koje su nas razdvojile prije 3-4 godine. Sa starim novim koalicionim partnerom SDA najavljuje da će transformisati predstavnički dom federalnog parlamenta te uspostaviti novu većinu. Kada je riječ o državnom nivou, Izetbegović je poručio saradnicima iz HDZ-a i SNSD-a da se ne miješaju u izbor na bošnjačko-bosanskoj strani. Ne možemo birati ko je legitimni predstavnik u nekoj skupštini ili parlamentu, pa kazati da DF to nije, da neki s njim neće i tako dalje. Mi nismo govorili gospodinu Dodiku i SNSD-u koga će sve okupiti, niti smo imali ikakvih prigovora na to koje je u HNS-u i niko neće prigovarati niti ovoj bošnjačko-bosanskoj strani što se dogovorila. Dakle, DF će definitivno biti koaliciji, svi ostali su dobrodošli. Dojučerašnji partneri u BiH bloku spremno i očekivano su dočekali transfer DF-a sa nacionalistima. 6 mjeseci nakon oktobarskih izbora građanima, odnosno biračima, je jasno koje je za građanski model Bosne i Hercegovine, a koji je za etnonacionalni model Bosne i Hercegovine. S obzirom da Demokratska fronta se nije pojavila na zadnjem sastanku BiH bloka i današnje potpisivanje, meni sve ukazuje da nisu dio BiH bloka. BiH blok nastavlja sa svojim radom, već iduće sedmice su prve naredne aktivnosti BiH bloka. Odlukom da uđe u vlast prvo sa SDA, a zatim i drugim nacionalno orijentisanim strankama SNSD-om pa i HDZ-om, predsjednik DF-a Željko Komšić potvrdio je da je za člana predsjedništva izabran glasovima Bošnjaka, smatraju bolji poznavaoci političkih prilika u BiH.